بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا صلى الله عليه وسلم neka je stavljen izvišen Allah, gospodar svih svjetova, donosim selam i selavatom posljednjeg Božeg poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem na njegovu časnu porodicu i na njegove druge ashabi i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. A zatim rekao izvišen Allah u njegovoj plemenitoj knjizi: o vjernici, bojite se Allaha iskrenom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao pravi muslimani. I moja želja u ovom kratkom izlaganju je da pozovem svu braću muslimane da se okrenu Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovoj plemenitoj knjizi i slijedjenu Mustafe sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam Ebu Omer Hatab, sam džakli, ovdje sam u Gornjoj Mauči doselio prije 3 godine, a prije toga sam bio jedan od stanovnika Bočinje i svima je poznato rasplet Bočinje, kako se to sve dogodilo i te deložacije koje su kjafiri odradili sa alijansom. Znači, mi smo napustili Bočinju, ja pošto nisam imao gdje u Bosni, nisam imao znači nikakve svoje imovine, bio sam prinuđen da tražim nešto gdje bi se smjestio sa svojom porodicom, sa mnom i moj otac koji živi, žena i dijete. Tako je bilo još nekoliko porodica koji su bili sa mnom u Bočinji. Jedan od njih je i moj brat Sabahudin Pivljanin, koji je, svima je poznato, preživeo bosansku Kubu u bazi Ore oko Tuzle. Tako da smo mi, tražeći smještaj za sebi, za svoje familije, upoznali baš brata koji je tu sa nama, Fehima Ikanovića, koji je znao za ovo selo i koji nas je to tako i doveo tu da vidimo. I Allahovom odredbom mi smo kupili kuće, naselili se, preveli, platili državi sve dažbine koje je tražila kao i svi drugi građani ove države i počeli život, jedan skroman život u zapuštenom selu. Ali eto, za Allahovu pomoć broj se počeo povećavati, bilo je zainteresovanih ljudi koji su polako dolazili, kupovali kuće, malo smo sredivali. Stanje u selu, alhamdulillah, bolje nego na bilo kojem drugom zemlji na zemaljskoj kugli. Mi smo zadovoljni, iako za ljude koji dođu u posjetu vide put da nije u redu, ali to je za nas, alhamdulillah. Mi moramo biti zadovoljni sa onim što nam je Allah dao i tražiti Allahovo zadovoljstvo. Inače, mi stanovnici Gornje Mauče bavimo se uglavnom stočarstvom, ovce i nas par, nekoliko imamo i krava, muzara. I eto, malo i počeli smo i s pčelama i voće, mada ove godine Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah dao sušu, pa vidit ćemo kako će biti ovo do zime. U selu imamo jednu kuću u kojoj smo sagradili meščit i gdje se klanja svih 5 vakat namaza i imamo znači džuma namaz, hudbu. Uglavnom smo mi tu, a i dođu iz Mauče, iz Rahića, braća, za vrijeme džume. Trenutno u selu, znači, pokušavamo da popravimo put. Imamo malo problema sa vodosnabijevanjem, ali eto, za lahu pomoć to ćemo popraviti, inšala i tala. Da li imate još problema tu ili... Allahi, naš najveći je problem kako da zaradimo zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. A ovi dunjalučki problemi, oni su prolazni i oni će proći. Ali, kako sam ti rekao prije, najveći bankrot je čovjek koji proživi dunjalu kad ne zaradi dženeta. A što se tiče problema sa Allahovim neprijateljima, oni su sami sebi problem. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala je kadar da uništi sve, i njih i nas, za jedan tren. Ali trenutna situacija u islamskom svijetu je da su muslimani poniženi, a poniženi su iz jednog jedinog razloga, što su ostavili Allahovu vjeru i što ne slijede sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
a dobro nam je svima poznato da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio mudžahid i da je džihadom jačao islamsku državu i širio islamsku državu. I poznato je, dobro je poznat hadis, da će muslimani biti poniženi onda kad ostaje borbu na Allahovom putu. I danas je došlo vrijeme da su većini muslimani ostavili borbu na Allahovom putu, pa Allah je Dželešanu dao poniženje. Nije ni čudo ovdje Bosna, ovo je srce kršćanskog svijeta, ali je problem islamski svijet, arapski svijet, gdje šaštica Allahovih neprijatelja, sinova majmuna i svinja, maltretira milijone, u stvari maltretira 1.300.000.000 muslimana i svakim danom ubijaju muslimane i život muslimane je postao vrijedan koliko vrijedi jedan metak. Ali to je sve zaslugom, znači našom. Nismo mi prema Allahu kako treba, pa Allah Dželešanu. Allah Dželešanu dao narodu vođu, kakav je narod. Jer Allah Dželešanu nije zlinčar, Allah Dželešanu muslimanima želi hajr, ali prema narodu takav je vođa. Pa mene ni ne čudi što Bosnu vode kjafiri, i što je predsjednik kjafir, i što će biti predsjednik kjafir, dok se god muslimani ne vrate Allahu subhanahu wa ta'ala. Mene to ne čudi. I mi smo, znači, tu živimo, alhamdulillah, sprovodimo Allahov zakon koliko smo u mogućnosti i naš je cilj prema hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže kad se pojavi fitna, a fitna je velika danas na dunjaluku, da je dužno svakog vjernika da se povuče u zabačeno mjesto i da pokuša da sačuva sebi i svoju familiju od te fitne. I meni je želja da moj Hatab, moj Omer Hatab, ne raste sa džahilima, nego da od prvog dana i da mu prve riječi budu Allahovo ime i Allahova knjiga. I moja želja da on bude borac na Allahovom putu i da se bori, da život provede u borbi na Allahovom putu. Mi bježimo od harama koliko god možemo i koliko god znamo, a kad bi svi ljudi tako živjeli, ne bi bilo problema. I kad bi se svi ljudi prihvatili Allahove vjere, ne bi se dešavalo ovo što se dešava i ne bi bilo ratova. Ali sinovi majmuna i svinja dobro znaju za sve to i oni se bore protiv Allahovog kadara, a oni znaju da će Allah Dželešanu uzići ovu vjeru na garibima i da će svi ljudi ponovo ući u Allahovu vjeru. I ja sam ubijeđen u to, isto kao što sam ubijeđen da sad vidimo u flašu kole tu, i ubijeđen sam da će Allahova vojska ući u Rim, i ubijeđen sam da će Allahov zakon zavladati na dunjaluku. Mada to njima nije drago i oni znaju za to i oni se bore, znači, protiv toga, jer kaže se da u jednom ajetu da njihova mržnja prema nama je tolika, ali ono što u njihovim prsima, to je još gore. Pa mi vidimo danas mržnju koju oni ispoljavaju i u Iraku, i u Afganistanu, i u Palestini, i širom zemaljske kugle, a to nije ništa u odnosu ono što oni kriju svojim prsima. Htio bih još da poručim svim onima koji budu ovo, ako budu slušali i gledali, da se vrate Allahu subhanahu wa ta'ala, a oni koji ne vjeruju njega da povjeruju dok im nije kasno. I pozivam sve ljude koji ovo čuju da prihvate jedinu priznatu vjeru kod Allaha, islam. Jer vallahi, ko ne prihvati islam, njemu je džehennem vječni. I između nas i oni koji se bore protiv Allaha je sablja do sudnjega dana. Molim Allaha Dželešanu da ovo što govorim bude radi samo njegovog zadovoljstva. Jer vallahi, ako čovjek bude nešto radio da bi zadovoljio ljude, propao je. Ako ne zadovolji gospodara ljudi,
propao, znači. Molim Allaha Đelešanu da ovaj govor bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim ga Subhanahu wa ta'ala da pomogne braću Mudžahide širom zemaljske kugle. Molim ga Subhanahu wa ta'ala da pomogne braću Mudžahide u Afganistanu, u Čečeniji, u Palestini, u Iraku, u Kašmiru. Molim ga Subhanahu wa ta'ala da izbavi našu braću Mudžahide iz Ganđi, Allahovi neprijatelja, munafika i kafira. Molim ga Subhanahu wa ta'ala da uništi sve one koji se bore protiv Islama. Molim ga Subhanahu wa ta'ala da oprosti nama, našim mrtvim, našim živim, da se smili našim roditeljima. Molim ga Subhanahu wa ta'ala da nam podari brzu i skoru pobjedu. I molim ga Subhanahu wa ta'ala da nas sve okupi u dženet. Alhamdulillahi rabbil alamin.